Dame i gospodo, htio bih i pred vama da ponovim zadovoljstvo zbog posjete predsjednika Republike Slovenije, gospodina Boruta Pahora i njegove delegacije Crnoj Gori. Ovo je, zajedno smo se prisjetili, treća zvanična posjeta slovenačkog predsjednika Crnoj Gori od obnove nezavisnosti, što samo po sebi svjedoči o intenzitetu političkog dijaloga na najvišem nivou između naših država i što svakako doprinosi izuzetno dobrim međudržavnim odnosima između Crne Gore i Republike Slovenije. Htio bih da iskoristim priliku da se pred svima zahvalim predsjedniku Republike Slovenije, gospodinu Pahoru, na vrlo istrajnoj politici podrške evropskoj perspektivi Crne Gore i regiona Zapadnog Balkana. To je nešto što je manje više očekivano, imajući u vidu svekoliku bliskost koju imamo na ovim prostorima, okolnost da smo to nedavno bili u zajedničkoj državi, a kada su u pitanju odnosi između Crne Gore i Slovenije, da naši odnosi nikada nisu prekidani i da smo tokom prethodnih 30 godina, rekao bih, unaprijedili međudržavne odnose i razumijevanje među ljudima koji žive u našim dvijema državama. A ovo je svakako odlična prilika da rezimiramo ono što je kvalitet naše dosadašnje saradnje, da sagledamo prostor za njeno unapređenje u narednom periodu i da korisno razmijenimo mišljenja o regionu i o našim obavezama prema evropskim i euroatlantskim integracijama, imajući u vidu da je Slovenija članica Evropske unije i NATO-a, Crna Gora za sada članica NATO-a, ali zemlja koja članstvo u Europskoj uniji drži kao svoj strateški prioritet i zemlja koja je danas lider u pregovaračkom procesu sa Europskom unijom. Što se tiče bilateralnih odnosa, rekao bih, tu smo se lako i kratko usaglasili da tu zaista nema otvorenih pitanja i da je vrlo respektibilan horizont naše međudržavne saradnje i da danas praktično nema ni jedne oblasti u kojoj već nemamo vrlo razvijene odnose i složili smo se da bi mogli još nešto poraditi na daljem unapređenju ekonomske saradnje. Ta ekonomska saradnja je razvijena, ali mislimo da i u dijelu investicija i u dijelu komercijalnih odnosa možemo određenim potezima državnih struktura dodatno pospješiti tu saradnju u narednom periodu. Mi smo pokazali zahvalnost za podršku koju smo imali od Slovenije u oblasti odbrane. Želim da ovdje podsjetim da je Slovenija dva put bila kontakt zemlja za crnogorsko članstvo u NATO, a pokazali smo veliki interes da nastavimo saradnju u oblasti obrazovanja i nauke, zdravstva i kulture. Iskoristio sam također priliku da predsjednika Pahora upoznam sa nekim trenutnim presjekom stanja u Crnoj Gori, da mu ponovim to što sam već malo čas kazao, da su negdje dva prioriteta naše državne politike u ovom trenutku. Jedan je članstvo u Europskoj uniji, a drugi je sačuvati dobar tempo ekonomskog rasta. Crna Gora je tokom posljednje dvije godine u onoj zoni rasta koju smo smatrali poželjnom. Željeli smo da uđemo u zonu rasta između 4 i 5%, sada smo tu, bliže 5 nego 4%, ali sada je novi zadatak kako ostati u toj zoni rasta i obezbijediti da kroz takav rast brže savladavamo ta jaz zaostalosti za razvijenom Evropom kada je u pitanju kvalitet života. Naša politika je usredsređena da ljudima u Crnoj Gori obezbijedi uslove da žive evropskim standardom u dogledno vrijeme i zbog toga je, da kažem, jedan od naših najvažnijih prioriteta držati dobar tempo ekonomskog rasta. Također, razgovarali smo o regionu, razgovarali smo o otvorenim pitanjima u regionu, razgovarali smo o dijalogu između Beograda i Prištine, razgovarali smo o problemu nefunkcionalnosti Bosne. Želim samo da kažem da tu imamo visok stepen podudarnosti u pogledima kako prevazilaziti te probleme i najvažnije čini mi se da smo saglasni u osnovnom pogledu, a to je ovaj region može rješavati svoje probleme u kontekstu evropske integracije i to je jako važno da tako ta pitanja gleda Slovenija, jer, znate, živimo sada jedno, da kažem, vrlo specifično vrijeme, završili su se prije par dana evropski izbori, tu smo pred konstituisanjem novih organa Evropske unije,
svi su u dilemi kako će izgledati strateški pravac politike Europske unije u narednom periodu. Mi smo iz ovog regiona vrlo zainteresovani da politika proširenja ne padne u drugi plan. Koliko god mi bili zainteresovani, mi to ne možemo obezbijediti ukoliko tako ne bude mislila većina članica Europske unije. Zato nam je jako važno da Slovenija kao država, kao što sam već kazao, sa posebnim senzibilitetom za ovaj region tako misli i da će kroz ovakve razgovore i kroz razgovore sa drugim čelnicima državnih politika u regionu, da kažem, dobijati dobre argumente da zastupa evropske interese i evropsku perspektivu regiona Zapadnog Balkana u evropskim institucijama.